On je impulsivni mladić i borac za pravdu kakve Srbija još nije vidjela. Počeo je sa jednim konjem i radom u šumi, da bi za kratko vrijeme promijenio i 10. Danas su mu uzdanice Cvjetko i Rora, sa kojim osvaja Srbiju i spreman je u dogledno vrijeme doći u surovu Bosnu. 6. jula u subotu domaćin je 4. štraparijade sezone na novoj lokaciji zvanoj Oko u srcu ponosnog Zlatibora. Prirodni ambijent i arena za pamćenje garancija su odličnih vožnji i navijanja nekoliko hiljada posjetilaca koji u svakom momentu borave na Zlatiboru. Štraparima Srbije u 4 kategorije neće biti lako, jer im na noge dolaze prvaci Bosne i bratske Makedonije samo sa jednim ciljem osvojiti titulu viteškog Zlatibora. Ivan Zorić kao organizator svima im želi uspjeh i garantuje trupce po mjeri publike. 6. jula u subotu na Oku će zapjevati i krajiški bečari u šatoru Ace Popa, gdje je atmosfera uvijek posebno vesela. Neka štraparijada kod Zorića u srcu Zlatibora 6. jula bude i vaša najbolja preporuka ovog ljetnog vikenda. Računamo na vas!